U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se sinoć desila na magistralnom putu Novi Pazar-Raška kod Banjske petlje, jedna osoba je poginula, a druga je zadobila lakše tjelesne povrijede. Do udesa je došlo najverovatnije zbog prevelike brzine kada je vozač izgubio kontrolu nad vozilom, sleteo sa puta i udario u objekat pored, kažu u novopazarskoj policiji. Kako nezvanično saznajemo, preminuo je B.A. star 26 godina iz Novog Pazara, a djevojka koja je bila na mjestu suvozača sa povrijedama glave prebačena je u novopazarsku bolnicu i nakon intervencije ljekara nije životno ugrožena. U prijethodno 24 sata na teritoriji koju pokriva novopazarska policija desile su se još 4 saobraćajne nezgode u kojima su dvije osobe teško povrijeđene, a dvije su zadobile lakše tjelesne povrijede. Evo upravo na ovom mjestu sinoć je jedan mladi život ugašen dok je drugi zadobio lakše tjelesne povrijede. Još jedan apel za sve one koji imaju veze sa saobraćajem, ne brže od života. Sa magistralnog puta Novi Pazar-Raška, Enver Đondić i Nermina Rebronja.